međukontinentalna rock atrakcija Dubioza kolektiv večeras će za vas svirati rock koncert. Molimo vas da se ponašate sukladno europskim standardima prema kojima treba da plešete. Klimate glavom naprijed, nazad, skačete, aplaudirate i glasno uzvikujete hej, hej, hej. U slučaju otkazivanja večerašnjeg koncerta, vaši novci vam najvjerovatnije neće biti vraćeni. Takvu mogućnost najbolje ćete preduprediti glasnim uzvikivanjem. Svirajte šupci, svirajte papci, svirajte idioti. Pušenje marihuane tokom večerašnjeg koncerta je strogo preporučeno. Ako ste usamljeni večeras, imate dobru priliku da upoznate budućeg partnera ili partnericu. Ako ste već zaljubljeni, zagrlite svoju partnera ili partnericu i plešite uz neodoljive ritmove. Sada vas molim da napravite mnogo buke. Imamo čast da vam predstavimo nevjerovatnu, supersoničnu, sedmočlanu posadu iz Bosne i Hercegovine. Jedinstven, neponovljiv i još uvijek neotkriven Dubioza kolektiv. Molim vas da ih ushićenim pomnicima pozovete da nam se pridruže na sceni. Hajmo sad, svi zajedno. Dubioza, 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 Dubioza. Hvala. Volio bi da opiru žive plavestici i da su konstitutivni i zemljići fici. Volio bi da nam puše Putin i Obama, ja neću u Evropu, neko da dođe nama. Opa, dolazi Evropa, sad će da nas biju sile svjetske dimenzije. Opa, dolazi Evropa, sad će da nas biju sile svjetske dimenzije.